Rad na zajedničkim naučnim skupovima koji godinama unazad povezuju Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske i Makedonije biće unaprijeđen, pa samo ove godine ove dvije značajne institucije očekuju novi projekti. Pored Ohridske naučne škole koje će prisustovati naučnici Srpske, u planu su i drugi poduhvati. Tvrdili smo da će se u decembru ove godine u Banjoj Luci održati jedan naučni skup koji će govoriti o Versajskom sporazumu 100 godina kasnije. Zatim da ćemo zajednički održati skup koji će se održati u martu 20. godine, znači iduće godine, a to je razvojna šansa privrede u Zapadnom Balkanu. Gosti iz Makedonije počašćeni dolaskom u Banja Luku ističu da je saradnja dvije zemlje značajna i zbog sredstava evropskih IPA fondova koje je lakše dobiti ako se nastupa sa zajedničkim projektima. Što je zemlja manja, to je mnogo značajnija ta međunarodna komponenta saradnje, jer na taj način se afirmiše i sama nauka i sama umetnost i afirmišu se i same akademije. I da zajednički radimo ove naučne projekte koje su jako bitne. Jedna posebna stvar je da zajednički apliciramo na naučne projekte koje finansiraju evropski pristupni fondovi. Kod nas to je sad IPA program, IPA 2 program, ali također tu su Horizont 2020. Uvek imate mnogo veću šansu da dobijete te projekte ako idete zajednički sa par akademijama. Dobro, uvek će nam trebati jedna akademija, zemlja koja je ravnopravna, punopravna članica Evropske unije. Upravo zato ANURS je već uspostavio saradnju i sa 15 drugih akademija nauke i umjetnosti, i to ruskom, ukrajinskom, grčkom, bugarskom, španskom i drugim. Naveli su iz ove institucije, odakle poručuju da je to put da domaći naučni radovi budu vidljivi na međunarodnom planu.